بسم الله الرحمن الرحيم سيمنم الله سبحانه ملستيو ساميلس. Braćo moja draga, mi smo dole sada obrađujemo jedan hadis, jedan ajet. I još nismo se dotakli, samo prvi dio smo se dotakli. I Allah Đelešanu kaže, između ostaloga, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, odvojela se bili rabik bil hikmeti wal mev'idati al hasaneti. I zatim dolazi ovo, kaže, وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِي هِيَ أَحْسَنَ. Ovo mene sada, mene ovdje zanima. Je kaže Allah Đelešanu poslaniku, upozivaj na put svoga gospodara. Ha? Sa mudrošću, sa najljepšim govorom koji može insan dok od sebe ima. وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِي هِيَ أَحْسَن. A ako budeš raspravljao sa braćom muslimanima, može, može. Čini to na najljepši način. Od ljubavi prema bratu muslimanu jeste da kad raspravljaš sa njim, ne slažeš se, treba da se raspravlja, da taj džedel rasprava bude kakva? Puna optužbi, teških riječi i ogovaranje gibeta nakon toga 3 mjeseca. A jok. Na najljepši način. Kaže uzvišeni subhanallah al-azim, govoreći o kršćanama. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ Nemojte raspravljati sa kršćanima i sa židovima osim kako? Na najljepši način. Ča Allah. Allah ti naređuje, ako sa sljedbenicima krsta i oni koji su rekli šta Uzair ibn Allah i koji su bili kateretul anbiya, ubice vjerovjesnika, naređuje ti šta? Da sa, kad sa njima raspravljaš, da raspravljaš na prefinjen i najljepši način. Allahu akbar. Braćo moje drago, zove sad opet mentuk i mefhum. El mentuk, el mefhum. Šta je el mentuk, a šta je el mefhum? To smo govorili na prvom edersu. A, barek Allah. Šta je znači? Ovdje nam se jasan tekst da kad budemo razgovarali sa židovima i kršćanima, da to moramo na najljepši način da radimo. Ovo je jasno. Ali se kaže sa mefhumom, ako budemo to radili sa bratom muslimanom, to mora biti još ljepše, još ljepše. Je li to prisutno kod nas? Ha? Ma kaki, ahi, podera, on će povećete, napraviti, sofru od tebe napraviti, sako bi za njar 10, sofru od tebe, naražen to krim. Nema greške koju od kod tebe neće da nađu. A pogledajte kako, suprot, čista suprotnost Allahove knjizi. Da sudeta ne spominjemo, još se nismo dotakli, ako se budemo dotakli, sudeta je otvorili. I onda zati kažem, menheđ istine.